أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. عبد الله ابن عباس رضي الله عنه قال: Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je došao jedan čovjek i upitao ga: Allahov poslaniče, meni je majka preselila, a ostala je dužna mjesec dana posta. Hoću li ja to za nju nadoknaditi? Da, odgovorio je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jer dug prema Allahu je najpreči da se ispuni. Ramazan, mjesec strpljenja. U istinu, čovjeku nije dat bolji i veći poklon od strpljenja. U svom životu nastoji biti strpljiv, čedan i neovisan od ljudi. Ne traži od ljudi, ne stoji pred njihovim vratima, nego moli uzvišenog da te učini neovisnim od ljudi. Tokom Ramazana svaki vjernik izgrađuje u sebi strpljenje na poteškoćama posta. Međutim, tako da postepeno osjećaj poteškoće iščezne i ostane zadovoljstvo zbog izvršenog ibadeta, a to je post, koje se i poslije Ramazana manifestira time što vjernik, ako je ikakva u mogućnosti, nastavi postiti u svakom mjesecu barem 3 dana. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: post mjeseca strpljenja i post 3 dana svakog mjeseca jednak je cjeloživotnom postu. Budi strpljiv, sustegnut od grijeha i loših dijela i za sve to očekuj nagradu od uzvišenog Allaha. I to kakvu nagradu? Uzvišeni Allah u suri Az-Zumer u 10. ajetu nam govori: samo će strpljivi biti bez računa, oni će biti nagrađeni. Vjerniku je strpljenje potrebno tokom cijelog života. Sve dok si živ, moraš se boriti sa svojom dušom i privoljevati je da čini dobra djela. Zato se okiti strpljenjem, izgradi kod sebe svoj iman i budi blag. Jer ukoliko objediniš strpljenje i blagost, postićeš najbolji iman. Kada je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem bio upitan koji je to najbolji iman, odgovorio je: strpljenje i blagost. O vjernici, tražite sebi pomoć, tražite sebi pomoć i u strpljivosti i u obavljanju molitve. A Allah je doista
na strani strpljivih. Modro nebo u nama, mjesec nurom ispuni, zvijezde sjajne na niza, u svoj džerdan ta nahni, u svoj džerdan ta nahni. Kandil mađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli, džennet bašće pođo smo, jer jedno smo, jedno smo. Kandil mlađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli, džennet bašći pođo smo, jer jedno smo, jedno smo. Srca puna ljubavi, lica nurom sijaju, biser polja edenska, mu'minu se raduju, mu'minu se raduju. Kandil mađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli, džennet bašći pođo smo, jer jedno smo, jedno smo.